U organizaciji Street Workout kluba Bar for Tis iz Vrbasa u našem gradu održano je humanitarno takmičenje u street liftingu, na kome su učešće uzeli takmičari i takmičarke iz više gradova iz okruženja. Nadmetanje je održano na platou Centra za fizičku kulturu. Danas je održano takmičenje koje smo obećali pre dve nedelje, koje je naravno humanitarnog karaktera za Natašu Gajdoš. Discipline su bile zgib, čučanj, propadanja i sklekovi, kao što je i bilo napomenuto ranije. Bio je zadovoljavajući odziv takmičara, ne prevelik zbog današnjih vrućina, tako da možemo reći da smo zadovoljni odzivom. Takmičenje je prošlo dobro, bilo je dobrog nadmetanja, žene su imale malo nešto slabiju konkurenciju, dok su muškarci bili u znatno većoj konkurenciji. Za najbolje takmičare podeljeni su naravno suplementi koje smo dobili od društveno odgovornih firmi. Naravno, to je bilo osveženje u vidu vode koje smo odelili takmičarima da nekako izdrže ovo vrelo popodne. Pored tih nagrada dodeljene su i medalje za prvo, drugo i treće mesto. Mi sportisti smo ponovo pokazali da smo uspjeli da ispoštujemo i pomognemo onima kojima je pomoć najpotrebnija. Nažalost, takvu podršku nismo dobili od naših sugrađana koje smo pozivali na svim društvenim mrežama i preko lokalnih medija. Zadovoljni smo, ali može to mnogo bolje. Vrbaski klub uličnog treninga odličnu saradnju neguje sa kolegama iz Sombora, koji su drugarski podržali održavanje ovakve manifestacije. Mi postojimo otprilike pola godine, imali smo sada već dva takmičenja. Ovo nam je neke, recimo, skup manifestacije humanitarnog karaktera. Nije baš takmičenje kod takmičenja što mi pravimo, a je sličnog karaktera. Naše svako takmičenje je do sada bilo humanitarnog karaktera i trudimo se da prikupimo pare kome je to najviše potrebnije. Takmičenje sljedeće je 29. augusta u Somboru, to pravimo tačno ja i moja ekipa. Treba da bude do sada najveće takmičenje sa preko 80 takmičara, ako ne 100 takmičara. Takmičenje je internacionalnog karaktera, bit će više država, isto tako i humanitarnog. Trudimo se da promovišemo kroz sport zdravu priču, da dajemo deci koja dolaze odličan primjer šta da radi, da se nečemu priključe. Mi kao zajednica postojimo da pružimo mladima, da imaju se takmiče i da se njihovo trudno na kraju nagradi. Neki cilj je da kroz godinu dve postanemo zvanično priznati kao sport u Srbiji, pošto se vodimo kao rekreacija i nakon toga cilj je da počnemo naše takmiče neko svjetsko takmičenje prijeko, tipa Holandija, Amsterdam i slično, pošto tamo je najveći sad skupi koncentracija. Posle takmičenja u Somboru, preći takmičenje u Kragujevcu, ponovo, i krenem toga takmičenje u Nižu. To je neki plan za ovu godinu, ako krenemo dopustite situacija u državi i slično, tako ćemo da pravimo. Većina učesnika turnira u Vrbasu već se oprobala na takmičenjima ove vrste i u takmičarskim disciplinama koje su njihov sastavni deo. Na kraju su mimo ostvarenih rezultata svi prisutni bili pobednici jer je primat ovog sportskog skupa bio na promociji humanih vrednosti i pomoći našoj sugrađanki. Veću podršku nekom sljedećom prilikom očekuju i mladi sportisti iz Vrbaskog kluba uličnog treninga koji su uz humanost promovisali i ovaj sport. Street workout! Street workout!